Veliki broj dece i mladih školskog uzrasta odazvao se na ovaj konkurs. Pristiglo je preko 130 radova na temu ilustracija korica dečije knjige. Ovu manifestaciju po prvi put pokrećemo ove godine i to sa ciljem da afirmišemo kult knjige i da stvorimo prijateljstvo između deteta i knjige, da odgajamo tu mladu čitalačku publiku. Biće izloženo sutra na izložbi oko 130 radova koliko se prijavilo na konkurs, na što smo posebno ponosni. Najboljima će biti dodeljene nagrade. U Centru za decu i mlade Duga narednog petka u okviru manifestacije Knjiga je svet biće organizovano i književno veče.